الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. قال عز وجل في كتاب الكريم: بسم الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati drugačije osim kao muslimani. Ja ejuhalladine amanu taqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. O vjernici, bojte se Allaha i neka svaki čovjek pogleda šta je za sutra pripremio, i bojte se Allaha jer zaista je on obaviješten onome što radite. Neizmjerna hvala i zahvala na prvom mjestu pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg, vladaru svega postojećeg, na nebrojenim blagodatima i nijametima kojima je počastio ljudsko potomstvo. I kada bismo pokušali nabrojati sve Allahove blagodati, nikada u tome ne bismo uspjeli. Najlepši salavat i selam donosimo na posljednjeg Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve one koji iskreno slijede njegov put do sudnjega dana. Amin ja rab. U suri Ma'arij od 19. do 21. ajeta uzvišeni Allah najbolje nam opisuje kakav je čovjek, kakvi smo mi. Kaže Allah u suri Ma'arij: Bismillah, innal insana khuliqa halua. Doista smo čovjeka stvorili malodušnim. Iza massahu sharru jazua, kada ga zadesi nedaća, nevolja, u brigama je. Wa iza massahu alkhayru manua, a kada mu je dobro, nepristupačan je. Navedeni ajeti sure Ma'arić najbolje, braćo, opisuju kakav je čovjek po svojoj prirodi, to jest kakvi smo mi. Kada nas nađu iskušenja, nedaće, problemi, molimo i kumimo sve redom, čak se i Allaha setimo, pa kažemo: Allahu moj, ako me izbaviš iz ove nevolje, otkloniš mi ovo iskušenje, non stop ću ti biti u ibadetu, neću više grijeha učiniti, neću iz džamije izlaziti. Sjetimo se, braćo, ono kada nas pritisnu iskušenja, nevolje, problemi, kako molimo Allaha dželešanuhu, kako se sjetimo gospodara, kako padamo Allahu na sežde. A kada nam Allah otkloni to iskušenje, onda glavu uzdignemo, džamiju i namaz prvo zaboravimo. Mnogo je braće koje je tako uradila. Kada im je Allah dao lijeka, kada je izbavio iskušenja, džamiju i namaz su prvo ostavili, glave su uzdignuli i počeli se ponašati kao da iskušenje i bilo nije, i kao da se i nikada više neće ponoviti, kao da više nikada neće ni doći. A Allah dželešanuhu najbolje zna da li će opet čovjeka iskušati s tim iskušenjem. Pa često kažemo: bilo je gusto. Da vidite koliko je čovjek nezahvalan, da vidite koliko je čovjek nepravedan. Pa kažemo: bilo je gusto, spasi se, bio sam pametan. Da nisam bio pametan i da nisam dobro postupio, šta, ne znam šta bi bilo od mene, bila bi katastrofa. Bio sam jak, bio sam moćan, a u istinu je u Allaha snaga. U Allaha je snaga i moć, u Allaha je jačina, a čovjek je slabašno biće. Čovjek je po prirodi slab. Allah uzvišeni dalje nas obavještava u ovoj suri, braćo, da nisu svi slabi,
da nisu svi nejaki, da nisu svi slabići, već da ima i oni koji su mnogo jaki, koji su snažni, a to su vjernici. I Allah dželešanuhu nam opisuje njihove osobine. Allazina hum ala salatihim daimun. Kaže, to su oni koji namaz svoj na vrijeme obavljaju. To su oni kada nastupi namasko vrijeme ne kažu ima vremena klanjaću. Ne kažu pa dobro kad ostarim obavljaću namaz. Ne kažu pa još je rano, već što nastupi namasko vrijeme odma se usmjere i obave Allahu dželešanu najdraže djelo, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, as-salatu ala waqtiha. Najdraže djelo Allahu dželešanu je namaz u njegovom vremenu. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. Sljedeća osobina jaki, snažni vjernika, kaže, to su oni koji dio od onoga što smo im dali udjeluju. Kome? Lisaili wal mahrum. I onima koji prose, i onima koji traže, i onima koji ne prose. Onaj koji udjeluje, koji daje, pa daje onome koji traži, muftače i traži, i ti mu daš, udjeliš mu. Ali znaš da ima još oni muftačni kojima je tvoja pomoć potrebna, ali i stida i srama ne mogu pružiti ruku da traže. A ti im daš od svog imetka. A ti im udjeliš od svog imetka. I to je osobina oni koji su jaki, oni koji su snažni, to jest vjernika. Wallazine yusaddiquna biyawmiddin. I kaže, i oni koji u sudnji dan vjeruju. I oni koji u sudnji dan vjeruju. Koji vjeruju u budući svijet. Koji vjeruju u proživljenje. Koji vjeruju u stajanje pred Allaha. Koji vjeruju u polaganje računa. Znate, imamo, nažalost, dosta nas, naših Bošnjaka, dosta naših muslimana, koji kažu, kaže, ja ovaj jedan život imam i hoću da ga proživim. Ko se, kaže, to vratio sa budućeg svijeta pa da kaže kako je? Ko se to vratio sa budućeg svijeta pa da opiše kako je bilo tamo? Ja kad zatvorim oči, gotovo je. Takvi ljudi su nevjernici. Takvi ljudi ne vjeruju u Allaha. Takvi ljudi ne vjeruju u proživljenje i polaganje računa. Ne vjeruju u budući svijet. وَالَّذِينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. I oni koji se gospodara svoga budu bojali. Oni koji gospodara, koji od gospodara svoga budu strahovali. إِنَّ عَذَابَ رَبِّهِمْ غَيْرُ مَأْمُونَ. Od čega da strahuju? Od kazne gospodara. Niko, braćo, nije siguran od kazne Allah. Na nama je da se trudimo. Na nama je da dajemo sve od sebe. A Allah dželešanu će naš taj trud vidjeti. Ali niko ne može sa sigurnošću reći ja sam spašen. Inna azab rabbim ghayru ma'mun. A kaže, kazne gospodara svoga niko siguran nije. Niko siguran nije. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. I kaže, opisuje dalje, ko su ti koji su snažni, koji su jaki, koji su vjernici? Kaže, koji svoja stidna mjesta čuvaju. Od čega čuvaju? Od harama. Od harama i svega onog što vodi ka haramu. إِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ. Kaže, osim od žena svoji, od supruga svoji i oni koji su u njihovom posjedu, oni doista prijekor ne zaslužuju. فَمَنْ اِبْتَغَا وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَيْكِهُمُ الْعَدُونَ. Kaže, a oni koji izvan toga traže, koji traže izvan onoga što je Allah dozvolio, koji traže izvan onoga što je Allah učinio halal, kaže, oni doista u grijeh upadaju.
oni doista u grijev upadaju. To nisu ona naša braća, ona naša omladina, djevojke i muškarci koji sebi kući svojim roditeljima dovode nemoralne djevojke, momke, psihički oboljele, koji dovode istospolne vanbračne, bračne ili vanbračne drugove. A sve pod izgovorom kaže ovo je demokratija. Ovo je, kaže, moderno doba. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَعُونَ I oni koji emanet svoj budu ispunjavali. Oni koji emanet svoj budu ispunjavali. Allah Đelešanuhu nam je na ovome svijetu, braćo, povjerio emanete. I emanet je naša dužnost. Nije to ono hoću li ili neću, već je dužnost, brate dragi, da te emanete ispuniš. Imaš emanet prema svom gospodaru, imaš emanet prema vjeri, imaš emanet prema svojoj porodici, imaš emanet prema džami, imaš emanet prema svom tijelu. Ne smiješ ga uzurpirat, ne smiješ svoje tijelo zapostavljat, ne smiješ svoje tijelo mučit. To ti je emanet pred Bogom. Za sve ove emanete će se odgovarati. I osobina vjernika, mu'mina, kaže oni koji emanete svoje budu izvršavali. وَالَّذِينَ هُمْ بِشَهَادَاتِهِمْ قَائِمُونَ I oni koji dug svjedočenja budu izvršavali. To su oni koji govore istinu, koji sude pravedno, koji preporučuju istinu, koji ne odustaju od istine, makar bilo i na njihovu štetu. Makar bilo i lično na njihovu štetu. I Allah Đelešanu završava, kaže ulaike fi džennati mukramun. Kaže, njihovo prebivalište bit će dženevske bašče. Oni će dženevskim baščama počašćeni biti. Oni vjernici koji su se okitili ovim osobinama, Allah Đelešanuhu kaže, oni će u dženevskim baščama počašćeni biti. Navedene osobine, braćo, ukoliko čovjek se okiti navedenim osobinama, lahko će račun pred Allahom položiti. Brzo će sirat ćupriju preći i u džennet, na vrata dženneta, sa selamom ući. Molim Allah Đelešanuhu da mi budemo od oni koji će se okititi ovim osobinama. Molim Allah Đelešanuhu da nas učini od snažnih, jaki i od vjernika. Molim Allah Đelešanuhu da nam podari najljepše mjesto u džennetu. Molim Allah Đelešanuhu da nas učini od ponizni, pošteni, iskreni, čestiti. I molim ga da kao što nas je ovdje danas, u ovom barek danu, petak, džuma nama sastavio, da nas inša Allah u džennet njegov sastavi. Amin ja rabbi. ألا إن أحسن الكلام والنظام كلام الله الملك العزيز الألام كما قال الله تبارك وتعالى في ندم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن دين عند الله الإسلام Imamo dva obavještenja. Prvo obavještenje, poštovani džematlije, u Kraljevu živi oko 70 muslimanskih domaćinstava koji su organizovani u svom džematu Nur. Predstavnici ovog džemata obratili su se mešijatu za pomoć u renoviranju mesdžida koji se nalazi u veoma lošem stanju i gdje je hitno potrebna sanacija krova i abdestane. Rješenje problema vlage, zamjena dotrajale stolarije, kao i izrada mihraba, mimbera koji im nedostaju. Obzirom da se nalazimo u Mubarek danima mjeseca Ređeba, a imajući u vidu da smo se uvijek nesebično odazivali ovakvim akcijama, danas je u svim novopazarskim džamijama organizovana seđada za pomoć džematu u Kraljevu
uz dobu uzvišenom gospodaru da obilato nagradi one koji pomažu i održavaju Allahove kuće. Uzvišeni Allah Đelešanuhu na sudnjem danu, braćo, pitaće: ej neđarani, gdje su moje komšije? Pa će meleki upitati gospodaru: ko su tvoje komšije? Kome dolikuje, priliči da bude tvoj komšija? Onda Allah Đelešanuhu odgovara, kaže: gdje su oni moji komšije koji prave, grade i održavaju Allahove kuće? Dakle, Allahove komšije na sudnjem danu bit će oni koji prave, grade i održavaju Allahove kuće. Zato, braćo, pomozimo našoj braći u Kraljevu da i oni imaju lijep mesdžid, lijepu atmosferu, lijep džemat, lijepu džamiju, da i oni mogu u adekvatnim uslovima da obavljaju namaze, da obavljaju džumu namaz i sve ostale aktivnosti. Zato vas molim u ime Allaha Đelešanuhu, koliko ste u mogućnosti, braćo, i koliko ko može, da se odazove i da pomogne. I drugo obavještenje jeste da se kasna džuma klanja u Melajsku džamiju u 15:15, dakle u 3:15 kasna džuma za one koji rade i koji ne mogu da stignu. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.